Ja ne znam da li su vam organizatori ove medrese predstavili program, predstavili teme koje sam ja njima poslao preko interneta, da ćemo otprilike obraditi na ovim našim predavanjima. Imat ćemo svaki put po dva, svaki moj dolazak imat ćemo po dva predavanja. Prvo predavanje će biti iz fikha, a drugo predavanje će biti mješovito. Nekada iz usuli fikha, nekada iz ovih fikskih pravila. Nije vam ništa prenešeno. Jer su upravo od mene tražili to iz tog razloga da se vama predstavi šta će se raditi, ali eto nisu odradili taj dio posla. Uglavnom, mi ćemo sada u ovom predavanju, pošto danas imamo samo jedno, napraviti jedan uvod kada je u pitanju fik, metodologija, usuli fik i fikska pravila el-kavajdu fikije. Naravno, obradit ćemo ono što je nama praktično najpotrebnije. Iz fikha ćemo uzeti kupoprodaju i njene propise i uvjete kupoprodaje, a iz usuli fikha ćemo odabrati određene oblasti koje su jako bitne u razumijevanju šerijeta, islamskog prava, a iz fikskih pravila ćemo uzeti neka pravila koja su također praktična, koja su potrebna u svakodnevnom životu. Bilo da je to u oblasti ibadeta, obredoslovlja, bilo da je to u oblasti građanskog prava, muamelata, bilo da je to u oblasti porodičnog prava ili bračnog prava, odabrat ćemo određena pravila koja pomažu da se bolje shvati fik. Što se tiče fikha, krenut ćemo, dakle danas ćemo pojasniti svaku od ovih terminologija, šta je to fik, šta je usuli fik, šta su fikska pravila i razlika između njih, i daćemo osvrt na pitanje mezheba i razilaženja među islamskim pravnicima, zbog čega do njih dolazi, šta su ta razilaženja, šta je mezheb i tako dalje, jer to su neki bitni termini koji vi čujete, o kojima slušate, a možda malo manje znate. Fik ili islamsko pravo je nauka koja se bavi praktičnim pitanjima, praktičnim pojedinačnim pitanjima ili propisima za ta praktična pitanja, a te propise uzima i crpi iz detaljnih kuransko-sunnetskih argumenata. To je definicija fikha. Fik je dakle nauka koja se bavi praktičnim pitanjima iz oblasti obredoslovlja, iz oblasti građanskog prava i drugih oblasti kojima se bavi fik, to se bavi sa strane davanja propisa, a te propise uzima iz jasnih ili detaljno obrazloženih kuranskih i sunnetskih argumenata. Bilo da je to kuranski ajet, bilo da je to hadis Allahog poslanika s.a.v., a postoji drugi argumenti ovo su primarni argumenti ili primarni dokazi u šerijatu, su Kur'an i sunnet, a postoji drugi sekundarni o kojima ćemo nešto više govoriti iz usuli fikha, iz metodologije islamskog prava. To je fik. A fik u osnovi u arapskom jeziku znači razumijevanje. Kaže Allah dželešanu: "Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha." Šta je sa ovim ljudima pa ne mogu da razumiju govor? Upotrijebio je glagol la yafqahun, ne razumiju. Znači fik u osnovi znači razumijevanje. U ovom slučaju razumijevanje čega? Razumijevanje šerijetskih argumenata. Onaj ko razumije šerijetske argumente i derivira ispravno, vrši ispravnu derivaciju propisa iz tih argumenata, zove se fekih. Fekih je onaj koji razumije Kur'an i sunnet i ljudima iz Kur'ana i sunneta crpi ili izvodi propise i sprovodi ih na određena konkretna pojedinačna pitanja, praktična, koja se ljudima događaju. To je fik. Usuli fik, s druge strane, je metodologija islamskog prava. Dakle, ona postavlja pravila na koji način se vrši derivacija propisa ili na koji način fakih vrši derivaciju propisa iz Kur'ana i sunneta.
Fakih radi, nakon što ima pravila i principe i načela, on uzme ta pravila i na osnovu tih pravila crpi propise ili izvodi propise iz Kur'ana i Sunneta. Vidimo razliku odmah između jednog i drugog. Fik se bavi praktičnim propisima koje uzima iz argumenata, a usuli fik se bavi upravo tim argumentima. On nam definiše šta je to argument, šta je to dokaz ili dokazni materijal u Kur'anu, u našoj vjeri, a šta nije. Bavi se načinom uzimanja, načinom derivacije tih propisa, šta su ti argumenti, reda ih po redu, prvo Kur'an, pa sunnet, pa jednoglasno mišljenje, saglasnost među islamskim učenjacima, pa analogija, postupak stanovnika Medine itd. Sve ono što se smatra argumentom. A te argumente možemo podijeliti, rekli smo, u dvije vrste. To su primarni argumenti i to su pomoćni. Primarni su Kur'an i Sunnet i pomoćni su ostali ovi argumenti koji smo spomenuli. Tu je razlika između fikha i usuli fikha, odnosno time se bavi jedna i druga nauka. Fakih uzima pravila koje je postavio metodolog i koristi ih za derivaciju šerijatskih propisa. Praktičan primjer. U usuli fikhu, odnosno u metodologiji islamskog prava, postoji pravilo koje kaže el emru lil vudžub. Naredba zahtjeva izvršenje. Ili traži da se izvrši. Bilo koja naredba u Kur'anu i Sunnetu koja dođe ili tekst koji dođe u imperativnoj formi, zahtjeva se, traži se, mora se izvršiti, odnosno u suprotno mora se ostaviti ako je zabrana. Fekih uzima to pravilo i dolazi ide redom po Kur'anu i Sunnetu i traži, znači svaka naredba se mora izvršiti. Ide do riječi Allaha dželešanu wa aqimus salat, obavljajte namaz. Ovo je naredba, a u metodologiji se kaže da se naredba mora izvršiti, prema tome šta? Obavljanje namaza je obaveza. Tako isto kod zekata, tako isto kod hadža i ostalih naredbi ili ostalih zabrana. Ovdje vidimo vezu između fikha i usuli fikha, odnosno između prava i njegove metodologije u islamu. A šta su onda fikska pravila? Fikska pravila su načela ili norme, opće norme, iz kojih možemo direktno uzeti propis za skupinu pojedinačnih pitanja. A ta pravila su uzeta nekada direktno iz kuranskog ili hadijskog teksta. Kao što je pravilo la darara wa la dirare, nema štete niti nanošenja štete. To je pravilo koje je uzeto iz hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili se razumije iz Kur'ana i Sunneta. Kako su učenjaci došli do pravila kojeg ćemo mi spominjati, dakle to je fiksko pravilo, sumnja ne potiskuje ubjeđenje. Došli su razumijevanjem kur'anskih i sunnetskih tekstova, naišli su na hadise koji govore o tome da sumnja ne može potisnuti ubjeđenje, kao što je hadis koji govori o sumnji u broj rekata koji je čovjek klanjao. Jesu li 3 ili 4? Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Neka odbaci sumnju i neka gradi na ubjeđenju. A to je, neka uzme da su 3 rekata. Dakle, iz ovoga hadisa i drugih sličnih hadisa učenjaci su izveli ovo pravilo. Posmatrali su također druge tekstove u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva na odbacivanje sumnja, korištenje ubjeđenja. Jer si ubjeđen da si klanjao 3, a sumnjaš u 4. Odbacuješ sumnju, gradiš na jakinu. Dakle, taj jakin, odnosno to ubjeđenje od 3 rekata, ne možeš pomjeriti sa sumnjom, jesam li klanjao 4. ili nisam, jer taj 4. rekat je obavezan kao i ova 3 prethodna. Ono u što smo ubjeđeni jeste da moramo klanjati 4 rekata. A sumnjamo jesmo li klanjali 4. rekat, prema tome ne možemo taj jakin, to ubjeđenje pomjeriti sa sumnjom. Ostaje da smo klanjali 3 rekata. Tako je isto i kod namaza, tako je. Ali to sad nam je ovdje bitno, odakle smo izveli ovo pravilo.
sumnje ne potiskuju ubjeđenje. Izveli smo ga nekada, rekli smo, direktno iz šerijatskog teksta, a nekada razumijevanjem šerijatskog teksta, kao što je slučaj sa ovim pravilom. Jedno od pravila također, umuru bi makasidiha, stvari se vrednuju prema namjerama, je uzeto iz hadisa, innam el amalu bin nijad, djela se vrednuju namjerama i prema namjerama. To je fiksko pravilo. Može li nam neko sada, na osnovu ovoga što sam ja kazao, kazati šta je fik, šta je usuli fika, šta je fiksko pravilo? Ovako kako sam ja to predstavio, normalno svojim jezikom, nije bitno da to ide, da to ide ovako kako sam ja kazao, kako sam se ja izrazio, možda neko čak zna bolje da se izrazi. Ali bitno je da je shvati. Ima nekoga da je shvatio ove tri definicije? Šta je fik? Dobro, ti si malo zakasnio. Nisi bio... A šta je usul? Evo, odlično. I fikska pravila? Načelo, jedno načelo. Dakle, pred tobom stoji načelo koje je nekada uzeti direktno iz teksta, a nekada se razumije iz teksta i ti iz tog izvodiš propis. E sad gledajte razliku između fikskog pravila i usulskog pravila. Usulsko pravilo nam postavlja metodu kako mi vršimo derivaciju šerijatskog propisa. A fiksko pravilo nam daje smjernicu kako da odmah izvučemo propis. U fikskom pravilu stoji stvari su prema namjerama. Dođe čovjek, nešto te pita, pitate recimo, kakav je propis, dugovao sam čovjeku, ali ni on ne znamo jesam li mu vratio. Ja nisam siguran jesam mu vratio dug. Ubjeđenje je ovdje šta? Da dug postoji. A sumnja se pojavila oko toga da li je dug vraćen. Koristimo, šta ćemo kazati takvi? Postoji šerijatsko pravilo, fiksko pravilo koje kaže sumnja ne potiskuje ubjeđenje. Na osnovu toga ti, ako on tvrdi i ti, znači da niko od vas nije siguran, moraš mu vratiti dug. Direktno će iz ovog pravila izvesti propis. A kako možemo kazati direktno? Kako ćemo iz nekog pravila, zar pravilo može biti argument u šerijatu? Može, zato što je ovo pravilo izvedeno iz šerijatskog argumenta. Iz nekada iz teksta, a nekada se razumije iz teksta. Dok usulsko pravilo, znači metodološko pravilo, ja ne znam je li vama ovo teško, naporno, neinteresantno, da pređemo, pričat ćemo o nečemu drugom ako je... A usulsko pravilo, ono nam kaže kako da mi izvedemo propis iz Kur'ana i Sunneta. I kaže ti Kur'an je argument, mašala, Sunnet je argument, dobro. Iđma, konsenzus, jednoglasno mišljenje učenjaka, argument. To je sve fino, zapamti fekih i kaže, meni su u metodologiji islamskog prava kazali da je Kur'an argument. Dođe ti neko i kaže, kod nas u običaju je to i to. Ti onda malo pregledaš tamo Kur'an, metodologiju islamskog prava, koja nije sastavljena danas, nisu je sastavile nikakve vehabe, niti ovaj, niti onaj. Dakle, metodologija koja je prihvaćena u svim mezhebima, ona je nekada davno sastavljena, napravljena, metodološke knjige su davno napisane. Još od vremena tabiina i tabi-tabiina. I tamo, Boga mi, tamo se ne spominje da se Kur'anu i Sunnetu može priječiti sa nekakvim običajem. E sad ti mene u suprotnu vjeri otpada. Sve to fino, običaj se privata, inače u islamu se privata običaj. Međutim, kad običaj dođe u koliziju sa argumentom, ja koliko tamo znam u metodologiji stoji da ne može Kur'anu i Sunnetu ništa priječiti. Dakle, metodologija ti pomaže da upoznaš šta je argument, a šta nije. A onda fakih sve to fino koristi jedno i drugo i ljudima štanta propise. Na osnovu čega? Na osnovu ovih pravila i ovih pravila i on im daje. Mi se pitamo odakle, kako muftija kad iziđe nekad na TV, ne znam ko razumije arapski ili engleski, iziđe i oni ga pitaju je li dozvoljeno, zabranjeno je zato što je, odakle njemu to? Odakle mu da kaže da je zabranjeno, odakle mu da kaže da je dozvoljeno, odakle mu da kaže da je propisano, nije ovako, onako. Dakle, ima zato sve, za sve to postoji. Postoje pravila, postoji metoda, postoje principi, postoje načela i onda čovjek na osnovu toga razumije vjeru, razumije čak i običan čovjek. Dakle, nije to nešto što se ne može razumjeti. To svaku može razumjeti da u ovoj vjeri postoji argumenti, da postoji način njihovog korištenja,
A postoje određena pravila kojima se koristi muftija kad daje fetvu. Pa je, može se navesti takav primjer, jel? Može se navesti takav primjer. Odlično. To je što se tiče definicije svake od ovih nauka i razlike između njima. Ali ja bih volio da ne idemo dalje dok ne budem ubijeđen da ste vi ovo shvatili. Jer ako ste ovo shvatili, ono što dolazi i poslije toga ćete razumjeti. A ako niste ovo shvatili, mada mislim da sam govorio jednim jednostavnim jezikom koji vi možete, koji je prihvatljiv za vas, ako nije, možemo se mi spustiti, ali ne bih vas podcjenjivao, jer mislim da ste da te stvari razumijete, ne bi se spuštao na neki još niži nivo, da nam se ne bi predavanje nekako baš spustilo ispod nivoa. Volio bih znači da budem ubijeđen da ste vi razumjeli šta je fik, šta je usuli fik, šta su fikska pravila, kako bi mi mogli u sljedećem predavanju uzeti određene teme iz fika pa o njima govoriti, određene teme iz metodologije islamskog prava pa o njima govoriti i određene teme iz oblasti fikskih pravila o njima govoriti. Ali koje će biti praktičnog karaktera tako da ćete moći još bolje shvatiti ovo što smo sada kazali teoretski. E, ima li sad nekoga da mu nije još uvijek jasno ovo što smo ovaj... Aha, pa slobodno kažete. Naja. Naja. Ali ja, mislim, nemojte se stiditi, slobodno kažete, mi to znamo, ne znamo, nije nikakav problem da kažete, da date svoj komentar, svoju primjedbu, slobodno, ovdje smo na jednakom nivou, nemojte mene nešto sad smatrati, da mi ne smijete, slobodno kažete i ispravite me i dodajte. E sad imamo, znači, naveli smo definiciju svakog od ovih, naveli smo razlike među njima. Ostaje da govorimo nešto više o mezhebima. To je oblast ili to je pitanje kojim se bavi fik. Bavi se njime i usul, metodologija islamskog prava, ali on je nekako vezan za fik sa strane što se u fiku spominju mezhebi. Mezheb imama Ebu Hanife, mezheb imama Malika, mezheb imama ovoga, onoga. I spominju se nekakva razilaženja među tim mezhebima. Šta je mezheb? Da li neko mogao od vas slobodno nekim svojim riječima kazati šta on razumije iz pojma mezheb? Nije vjerovanje, ali se ne radi o vjerovanju. Znači pravac, inače mezheb znači riječ pravac, ali pravac čega, pravac u čemu, kad je u fikhu imamo njegovo razumijevanje. Mi sad govorimo o fikskom mezhebu. Ne, šta je sam mezheb? Slijeđenje je nešto drugo, jer možemo govoriti o slijeđenju mezheba. Ali šta je mezheb? Neko je rekao pravna škola. Ali šta pravna škola? Pravna škola? A? Ne, sad ostavi imama Ebu Hanifu, Šafiju, govorimo o samom pojmu mezhebu. Bez imama Ebu Hanife, bez Šafije, bez... Da bismo onda došli do toga, mezheb imama Ebu Hanife, mezheb imama Šafije. Dakle, mezheb je šta? Pravna škola. Odnosno, škola koja ljude uči ili koja ima svoje tumačenje za razumijevanje Kur'ana i Sunneta. Svaka škola, svaka pravna škola je vid interpretacije kuransko-hadijskih tekstova. To je ukratko rečeno. Ako imamo u određenom pitanju da se razišla dva medheba, to je zbog njihove interpretacije datog teksta ili poslije ćemo kazati ako Bog da, kad budemo govorili o razlozima zbog čega dolazi do razilaženja među medhebima. Dakle, medheb, braćo, nije vjerovanje posebno, niti je to posebna vjera, niti je to nešto sada toliko odvojeno jedno od drugog,
da bismo mogli razgovarati da se radi o nekakvim krupnim razlikama. To je poimanje, različito poimanje ili pristup Kur'anu i sunnetu. Ono što je ljudima poznato i o čemu se najviše govori jesu ova četiri poznate pravne škole, hanefijski mezheb. Uvijek se ide ovim redosljedom, hanefijski po starini, po vremenu pojave svakog od njih. Prvi se pojavio hanefijski, pa malikijski, pa šafijski, pa hanbelijski. Svaka od ovih škola, njihovi utemeljitelji su imami po kojima se oni zovu. To je imam Ebu Hanife, Nu'man, imam Malik ibn Enes, zatim Šafija Muhammed ibn Idris i Ahmed ibn Hanbel. Ahmed ibn Hanbel. To su uglavnom pravne škole koje su u većinom zastupljene danas među muslimanima. Ili hajde kažemo kod ehli sunnetske populacije, jer postoje i neki drugi mezhebi koji su izvan okvira ehli sunnata i oni nas ne interesuju. Ove pravne škole, one su najpoznatije, postoje tu i druge pravne škole koje su dobile naziv po drugim imamima ili učenjacima, ali nisu toliko zastupljene. Uglavnom su zastupljene u okviru ovih škola, kao što je Euzaija, kao što je Ebu Seur, kao što je Ibn al-Munzir, kao što je Seuri i drugi učenjaci koji se također spominju, njihova se mišljenja spominju, ali oni nisu toliko poznati i učenjaci se ne pozivaju toliko na njih kao što se pozivaju na ova četiri imama ili na ove četiri pravne škole. Svaka od ovih pravnih škola ima svoje temelje na osnovu ili metodologiju na osnovu koje ona vrši derivaciju šerijatskih propisa. Dakle, svaka od pravnih škola ima svoju metodologiju, to je usul i fik, pomoću kojeg oni crpe šerijatske ili deriviraju i vrše derivaciju šerijatskih propisa. I onda se desi razilaženje. Razlog tom razilaženju može biti jedna od sljedećih stvari. Prvo, razlika u ovoj metodologiji. Ako se desi razlika, različit pristup ovoj metodologiji, načinu derivacije šerijatskih propisa, desit će se razilaženje i u praktičnom pitanju. Jer to se oslikava onda na praktičnom pitanju. Desilo se razilaženje, recimo, između Ebu Hanife i trojice drugih imama, da li se podloga iza psa pere 3 puta ili 7 puta. Što se desilo to razilaženje? Zato što kod Ebu Hanife ima jedno određeno pravilo u njegovoj metodologiji, odnosno kod hanefijskih učenjaka, da ono što je sam ravija ili prenosilac uradio, daje mu se prednost nad onim što je on prenio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok kod ostale trojice ili u metodologiji druga tri pravca je da se uvijek daje prednost onome što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, pa makar to bilo u koliziji sa onim što je sam prenosilac prenio ili kazao što on lično smatrao. Jer Ebu Hurajra radijallahu anhu, koji je prenio ovaj hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je smatrao da se 3 puta pere posuda. A on je prenosilac. Prema tome, u ovoj pravnoj školi, u hanefijskoj pravnoj školi, oni su dali prednost mišljenju samog Ebu Hurajre. Rekli su, valjda on najbolje zna šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem time podrazumijevao, vjerovatno je mislio na to, dok u drugi su kazali, jeste, on je mogao tako, ali najsigurnije i najbolje je da uzmemo ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako nam je isti taj prenosilac to prenio. I zato se desilo šta? Desilo razilaženje. Nekada se razilaženje dogodi ne zbog ove metodologije, nego zbog nedostupnosti argumenata. Da do jednog učenjaka dođe argument, do drugog ne dođe. Da čuje za argument, a da drugi učenjak ne čuje. To se događalo i samim ashabima radijallahu anhu. Da nekada nisu znali za određenu stvar koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, izjavio, uradio. Znate spor koji se dogodio između ashaba radijallahu anhu oko ulaska u Šam, kada se tamo pojavila kuga, pa su se razišli šta će i kako će. Jedni su rekli, idemo, oslanjamo se na Allaha dželešanu, Allahov je kadar, ako nam je on odredio. Omer radijallahu anhu je sabrao i muhađire i ensarije i sa njima se savjetovao, i na kraju dolazi Abdurrahman ibn Auf i kaže, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, kada čujete za kugu u nekom mjestu, nemojte ići u njega, a kada se kuga, ako se zadesite u određenom mjestu i pojavi se kuga, nemojte bježati od njega. I vidimo da Abdurrahman ibn Auf, jedini od muhađira i ensarija, najboljih ashaba,
jedini čuo za taj hadis od Allahovog poslanika. Šta je onda sa učenjacima poslije ashaba? Kad Omer nije znao taj hadis, Ebu Bekr nije znao taj hadis i drugi ashabi nisu znali za taj hadis. A znao ga je Abdurrahman ibn Auf i on im ga je prenio i time je riješeno razilaženje. I drugi slučajevi gdje ashabi radijallahu anhum nisu znali da li je obaveza, kad su se razišli, da li je obaveza da se čovjek kupa nakon odnosa sa ženom u kojem nije bilo polucije. Nakon toga, ejakulacije, nakon toga su zvali Ajšu radijallahu anha i ona kao žena Allahovog poslanika s.a.v. im je rekla da je čovjek obavezan da se okupa. I prenijela im je hadis i da džele se bejne šu'a bihel arba thumme džahedaha fa kad vođe bel guslu, kada sjedne između njena četiri dijela, misli se na ruke i noge, i obradi je, kao što se navodi baš doslovno u hadisu, to jest potrudi se oko žene, kaže poslanik s.a.v. obavezno je kupanje, a u jednoj od verzija, pa makar se ne desila ejakulacija, izlazak spermije. Ajša radijallahu anha jedina je zapamtila od poslanika s.a.v. taj hadis i prenijela. Dakle, nekada nedostupnost argumenta, ili nepostojanje argumenta, ali učenjak nije čuo za taj argument i kaže određenu fetvu i ona bude suprotna u sunnetu sa sunnetom Allahu poslanika s.a.v. Vidimo da nijedan od učenjaka nije namjerno se suprotstavio, nego je to bio njegov trud, uložio je trud i nije došao do tog argumenta. Pogotovo u njihovo vrijeme, kada su nastajali medhebi, nije bilo lahko doći do argumenta. Nije lahko bilo doći do hadisa, znalo se putovati po mjesec i po dva mjeseca da se samo čuje i da se provjeri samo jedan hadis. To može da bude razlog razilaženja među medhebima. Dakle, da ne dođe argument do nekog od učenjaka. Zatim, razlog može biti i samo shvatanje argumenta. I jedan i drugi alim prihvataju da je to argument i da ga je kazao poslanik s.a.v. Međutim, raziđu se oko njegovog razumijevanja. Šta će nam veći primjer od slučaja koji se dogodio kada je poslanik s.a.v. poslao ashabe u koje pleme? Benu Kurejzu. Pa im je rekao, nemojte klanjati koji namaz i hindiju dok ne dođete do Benu Kurejze. Jedni su, pošto je se bližio kraj i kindi namaza, oni nisu stigli do Benu Kurejze, klanjali su na putu. Drugi ne, doslovno su shvatili poslanikove sa oseljem riječi i stigli su tamo u akšam i klanjali su i kindiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nijedne ni druge nije ukorio. Iako je postupak onih koji su klanjali, čiji je bio ispravniji postupak? Koji su na putu klanjali. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pretpostavio da će oni doći do prije zalaska sunca. A nisu došli. A može se njegov govor dvojako shvatiti. Prema tome ostaje osnova. A ta osnova je da se namaz klanja u njegovo vrijeme. I ovi koji su klanjali na putu pozvali se na tu osnovu. I tako su shvatili govor Allahovog poslanika. To jest, ako stignete gore u vrijeme ikindije, klanjajte. A ako stignete poslije toga ili pretpostavlja da ćete doći u akšamsko vrijeme, klanjajte na putu. I jedni i drugi su čuli govor Allahovog poslanika za sebe. I jedni i drugi se pozvali na govor Allahovog poslanika, pogledajte da su ga različito shvatili. E sad kad su ga ashabi radijallahu anhum različito shvatili, onda i učenjaci poslije ashaba mogu da različito shvate govor Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od primjera su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: El ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat, faman tarakaha faqad kafar. Ugovor koji je između nas i njih, to jest nas i nevjernika, je namaz. Koga ostavi, učinio je nevjerstvo. Koga ostavi? Neki učenjaci su shvatili ko ostavi jedan namaz. A neki učenjaci su shvatili ko ostavi u potpunosti namaz. I na osnovu ovoga hadisa dali su različite fetve i različita mišljenja. Jedni smatraju da onaj ko namjerno jedan namaz ostavi, kod onih učenjaka svakako koji smatraju da ostavlja namaz na mjesto. Jedni kažu da ako ostavi samo jedan namaz svjesno, namjerno, da mu prođe namazko vrijeme, izlazi iz vjere. A drugi dio učenjaka je to shvatio kao potpuno ostavljanje na osnovu drugih hadisa koji govore o šaranju sa namazom, u kojem se kaže da onaj ko ne bude redovan u namazu, da nema kod Allaha ugovor, ako Allah hoće
smilovat će mu se, a ako neće, neće mu se smilovati. Jer smilovat će mu se, to se može kazati samo za koga? Za vjernika. Jer ako čovjek izašao iz vjere, njega ne obuhvata Allahova milost. Prema tome, onaj ko nekada klanja, nekad ne klanja, Allah mu se može smilovati, a ako hoće, neće mu se smilovati. Prema tome, on nije izašao iz Islama. Dakle, hadis ovaj, kako su ga oni shvatili, odnosi se samo na onoga koji je u potpunosti. Ali vidimo da je hadis koji je dvosmislen i koji se može na različite načine shvatiti, može da bude uzrok razilaženja među učenjacima. Niko od njih nije negirao hadis, svi su ga prihvatili, smatrili ga vjerodostojnim, ali različito ga shvataju. Također, od povoda razilaženja može da bude i prihvatanje ili neprihvatanje argumenta. Da učenjak smatra hadis slabim, a drugi ga smatra vjerodostojnim. Zbog metode također u prihvatanju ili neprihvatanju hadisa. Jer i u hadijskoj nauci ima metoda kako se hadisi tretiraju, kada se tretiraju ispravnim, kada dobrim, kada slabim. Nekada se u toj metodi mogu razići i onda se na osnovu toga podijeli i u prihvatanju ili odbacivanju tog hadisa. To su neki temeljni razlozi zbog čega dolazi do razilaženja, a neko će nam sada ponoviti bar nekoliko razloga ili jedan od razloga, pa ćemo vidjeti koliko ste od ovih razloga razilaženja shvatili bez gledanja u sveske. Hajde. Pranja seče ove pilaške. Drugi razlog, možeš ti do njega, da ti nije sa njega prešlo, ali što smiješ nadalje kao razlog je razloženje učenjaka. Šta ti je najsvježije? Vidite, braću, ove stvari su praktične. Dakle, one su, ako i vi ne budete razumjeli, ako i mi ovdje ne budemo razumjeli, onda nemojmo se čuditi, si ni ovo nije ukor ovo za vas, nego ovo je jedan postrijek nama. Ako i mi ne budemo razumjeli, onda nemojmo kriviti ljude oko nas što ih ne razumiju. Ljudi pričaju o nekakvim mezhebima, o nekakvom razilaženju, ne imaju pojma šta je, ni šta je mezheb, ni šta je razilaženje. Misle da su to različite vjere. Kaže, vehabije i vjernici se sukobili u Sanđaku. Odlično. Dalje? Oj, nisi ti tek došao. Prihvatanje, argument. Dakle, da učenjak smatra da hadis nije vjerodostojan. Recimo, imate u hadijskoj među muhadisima, imate različite škole kada je u pitanju prihvatanja hadisa. Imaju strogi, imaju umjereni i imaju liberalisti, da ih tako nazovemo. Liberalisti, među liberaliste ugraju šejh Albani, rahmetullahi alejhi. Imao je Ibn Hibbana i druge učenjake koji su također Tirmizija ugrajaju među liberaliste. To jest, hadise su lakše prihvatali nego drugi. To ne znači da oni sada su prihvatali nešto što je lažno, Allah poslanika su sami, ali imali su lakše uvjete za prihvatanje hadise. Dok imali ste stroge kao što je Ibn Katan, Ibn Medini, Buhari ugrajaju umjereni. Imam Buhari je bio umjereni. Kada u pitanju prihvatanja, kaže da nikada nije za prenosioca rekao da je lažac. Niti da je, nego je prenosi se za njega da je slagao na poslanika. Kažu za njega, nije nikada on direktno kazao da je, dok imate učenjaka koji jasno kažu lažac. Kada govore u njegovoj biografiji, govore o njemu, imate posebne knjige koje govore o ravijama, o prenosiocima, to vam ukazuje koliko je ova vjera sačuvana, koliko je precizna. Ništa u njoj nije promakjelo.
ništa nije slučajno, nijedan hadis nije tek to, kako to zna, ko je to kazao, kao oni poslaniji kaže. Imaju pravila i principi preko koji je sačuvan sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada jedan od neprijatelja islama, kada su ga htjeli pogubiti, rekao je prije pogubljenja, izmislio sam 4000 hadisa u kojima ohalalijem ono što je haram i oharamnijem ono što je halal. Pa mu jedan učenjaka koji je prisustvovao egzekuciji kazao, sve ćemo mi te hadise jedan po jedan pročistiti, neće nijedan od njih ostati da umet bude poslije toga o tome pogrešno obaviješten. I zato imate knjige posebne koje se zovu El Meudu'an, knjige lažnih hadisa od Ibn Džauzija i drugih. Imate knjige dobrih hadisa, imate knjige koje nam prenose slabe hadise ili koje daju ocjenu za hadise, kao što je to ovaj trudom velikog učenjaka šeha Nasiruddina al-Albanija, ovaj ummet je postao bogatiji za takve zbirke u kojima imamo malte ne svaki hadis svrstan, da li je od vjerodostojnih ili je od slabih hadisa, i nemamo se šta plaho razmišljati i dolaziti u nejasnoću. A to je što se tiče, rekao si, znači neprihvatanje određenog hadisa ili argumenta. I šta smo još spomenuli? Ja, različito razumijevanje hadisa. Često tome, do toga dovodi i sam arapski jezik. Arapski jezik nekad je dvosmislen. Kao što je riječ kura, koja može značiti i tuhr i hajz. Može značiti i čistoću, a i sam hajz. Allah Dželešanu je naredio ženama da pričekaju, trudnicama, da pričekaju nakon što ih ljudi razvedu, da pričekaju tri kura. A kur u arapskom jeziku može biti i tri čistoće, a može biti i tri hajza. A razlika između toga dvoga. Po prvom mišljenju, žena je obavezna, nakon što nastupi prva čistoća, da se očisti, pa joj prođe hajz, pa se drugi put očisti, pa joj prođe hajz, pa treći put do hajza, treća ta čistoća do hajza i njen idet prolazi. Po drugom mišljenju, prvo hajz, pa čistoća, pa hajz, pa čistoća, pa hajz, i nakon toga se završava njen idet. Sam arapski jezik nekada dovodi do toga da se različno, a onda se učenjaci pribjegavaju pomoćnim dokazima. Gledaju ima li neki pomoćni dokaz koji bi išao u prilog jednog ili drugog mišljenja. E to su povodi razilaženja, neki od povoda glavni, dakle razilaženje u metodologiji, zatim nedostupnost argumenta, neprihvatanje argumenta, dvosmislenost samog teksta ili različito razumijevanje tog teksta. To bi za danas, ako Bog da, nadaju se da smo ovo ispravno shvatili, ali ćemo malo sad to provjeriti. Ovaj brat ovdje, on je, djeluje mi da ako Bog da sve zapamtio, on će nam kazati šta je fik. Nemoj mene, jel? Pa ja gledam, mislim, ono, ti pucaš mi od informacija, rekao sad ću ja tebe. Neći ti, jel? Nisi zapamtio. Fik, ajde po svoju slobodnoj nekoj definiciji. Ha? Ma, bolje joj. Evo ovaj do tebe, hajde. Mislim, nemojte halaltim ako nenamjerno nekoga uvrijedim, ili ako slobodno, ako primijetite da sam prešao granice ili u šali, ili da nekog od vas dovedem u neugodnu situaciju, slobodno kažite, nemojte se ustručavati. Nije mi namjera, Boga mi, jednostavno želim da nam atmosfera malo bude opuštena, da ne bude samo ono kruto izlaganje. Najveći učenjaci, recimo ja sam prisustvovao dersovima jednog velikog učenjaka, šeha Muhameda ibn Salih al-Utejmina, ovaj, koji je usred predavanja digne čovjeka, našali se sa njim. A to je poznati jedan od eminentnih učenjaka islamskih koji je umro prije 5 godina. Digne čovjeka usred predavanja i postavi mu pitanje. Sad će nam ovaj kazati šta su recimo uvjeti za obaveznost posta. Baš o tome je bila tema. I on počeo brojati. Nakon 2 je stao, nije znao da li, a krupan čovjek. Kao odakle si, kaže, iz Australije. Pa si ti kao bio malo prije kad sam ja pričao o tome. Još sam, kaže, u Australiji si ti bio, koliko ja vidim, ti si u Australiji bio.
samo si ti, e sad stojat, kaže, za kaznu ćeš stojat. I stoji čovjek, onaj grmalj, stoji uspred predavanja tu, to je ovako malo. I onda on ovamo nekog drugog pita, a njemu pokaže da sjedne. Mislim, to je ovako interesantno postane u samom predavanju. A još imaš ima malo i neozbiljniji, ono, baš cirkus ispadne. Šta je, šta smo rekli, fik? Nije, nije to pitanje, nije pitanje. Ajde ti, momče. Odlično, praktična pitanja. Dođe praktično pitanje, ti kažeš o, za ovo pitanje važi taj i taj propis. Ono je ili haram, ili je makruh, ili je mustahab, ili bilo koja od šerijatsko-pravnih normi. Što ćemo govoriti ako Bog da idu usuli fik. A usuli fik? Maja metodologija, metoda. Metode izučavanja samih kuransko-hadijskih tekstova. A šta je fiksko pravilo? To je sada. Džanaj. Hamid ili Hamid druže. To ti fiksko pravilo. Maja, znači to je načelo neko iz kojeg se izvode. To je pravilo, to je načelo ili norma na osnovu kojeg se izvede praktični propis. Može se izvesti, a što, zašto ima tu težinu? Odakle mu ta težina? Odakle ta težina fikskom pravilu? Zato što ono uzeto iz, nekada direktno iz kuranskog i hadijskog teksta, a nekada se razumije iz teksta. Kao što smo naveli primjer, al umuru bi meka sidiha, stvari se vedno prema namjerama, sumnje na potisku i ubjeđenje, la darara, vala jera, nema štete, ne ti nanošenje štete. A šta je sad razlika između fikskog pravila i usulskog pravila? Aj sad, je li proradilo, aj sad. Nismo baš tako znači. Nešto sam ja u zraku crto, pokazio ovako. Znači usul i fik i fik su povezani. Usul i fik je pomaže fakihu da dođe do šerijatskog propisa. On mu postavlja pravila na osnovu kojih on izvede. Dok fiksko pravilo je znači norm ili načelo, samostalno načelo koje uzeti direktno iz šerijatskog teksta na osnovu kojeg ti izvlačiš šta? Šerijatski propis. Razlika između njega i usulskog pravila jeste što usulsko pravilo ne izvlačiš iz njega direktno propis. Ono ti samo pomaže da u razumijevanju argumenata i na koji način dolazi do propisa. Iz ovoga direktno dolazi do propisa. Naveli smo primjer kojeg pravila usulskog. Nije. Nešto smo... Koje smo pravilo naveli? Elemru ili Luđur? Obaveza se mora izvršiti, naredba se mora izvršiti. Naredba se mora izvršiti, ne možemo mi iz nje direktno izvesti propis. Nego pomoću tog pravila mi idemo, pratimo kuranske i hadijske tekstove i kažu pa evo ovdje naredbe, znači ovo je naredba i ovo se mora izvršiti. Nije, to je fiksko pravilo. Ne znam kad bi imali tablu ovdje. A upali smo tu. Kako si za to vremena samo to što je drogo? Kako si ti, kada je prvo drugo što upališ na to?
Inače, rekao sam, ovo je jako bitno, čovo sad ti sad će se mnoge stvari, inače, kada se govori o pitku, u svojim praktičnim propisima, ovo je teorija, derivate šerijetskih propisa za pojedinačno pitanje pomoć čega? Pomoć usuli pika. Kako? Kako uz pomoć ovih argumenta? Pa to nam pojašnjava usuli pika. On nam kaže prvo argumente Kur'an, sunne. Dobro, kako se koristi Kur'an? Koristi na taj način. Šta je derogacija, šta je ovo, šta je ono? Šta je opći tekst, šta je poseban tekst, šta je specijalno? Mi ćemo ako Boga raditi usuli pika samo da vi sad imate pripopću predstavu. Dok fiksko pravilo, ono, kako će možemo odvojiti od ovo dvoje. Zajedničko ime što svi spadaju u pravne nauke. I jedno i drugo, također i možemo, zbog čega i zajedno spominjamo, zato što je jedno i drugo živa kucerica fika. Bez ovoga dvoga nema fika. Ne možeš razumjeti fikti, ti možeš doći do pojedinačnih propisa bez ovoga i bez ovoga. Ovo je jako bitno da pođe, fikska pravila su bitna u današnje vrijeme, s pomoć njih se dolazi do propisa za novo nastala pitanja. Mnoga novo nastala pitanja za njih se može izvesti direktno propis iz ovih pravila. Jer nema posebnog šerijatskog teksta argumenta iz kojeg mi nismo mogli izvesti taj propis. I onda se koristimo fikskim pravilima. Recimo, jedno od fikskih pravila je nema štete niti nanošenja štete. I dođe vam neko novo nastalo medicinsko pitanje, iz oblasti kupoprodaje, iz oblasti građanskog prava, možeš se poslužiti direktno s ovim pravilom da dođeš do propisa.
to je ovo fiksko, a fiksko pravilo, ono je uzeto ili iz teksta direktno, ili se razumije. Sam tekst se razumije iz teksta, također fiksko pravilo se, do fiksko pravila se dolazi iz učavanjem šerijata. Posmatruju se šerijatski tekstovi i čitava se Kur'an i Sunnet i dođe se do spoznaje da recimo Kur'an, da je islam ili da je islamsko pravo ostvaruje korist, a uklanja štetu. Na osnovu praćenjem kur'ansko ili čitavanjem Kur'an i sunnetskih argumenata, učenjaci došli do pravila da islam maksimalno koliko god može uspostavlja korist i odbacije ili ukranja ili anulira štetu. A to su došli, kako su došli do toga, pratijeći opće tekstove, opća pravila, iščitavajući došli do tog seznanja, da vjera, a to možemo pojasniti, vidjet ćemo sada ako Bog da i to sam govorio da kao ne, to smo pojasniti kroz sva fiksa poglavlja, kako islam uspostavlja korist ili teži ka uspostavi korist, a anuliranju štete. To je dakle iščitavanje. Možete sebi ovakve zabilješke praviti jer ovo vam može pomoći. A to je, mislim da sada je potpuno jasna razlika između ovoga, ovoga i ovoga, i da jasna definicija svakog od ovoga. Što nam odmah nisi tako rekao? I sam malo između ti iznad mene ima paralel. A ne bi ni oni i neki mi se čuli nisam stvarno. Ali ja imam ti imamo sve ovo šalim samo. E sada da vidimo je sve u ovaj fenomen da pojasnimo. Jer smo da odmudili, jer smo tekli. Tu da završimo šta je fenomen. Ne sad ću ja ne pravi što vam ne pravi. Ti si ko onaj, kad mi je zimbovano rekao ko je kada što ti je štio. Donio matično ovako bombona iz Austrije i on sad, Allah zna, njemu pretpostavlja se iz njegove štete sa rastanom umjora kula. I on je htio da djeci više da. I po tijegni te su tamo vami na ovdje otvori. I njegov sin tu sedi, kak da ja uzme kesame ono sa strane, moći i da ga ne mogu naći. Dakle, islamsko pravo može se svesti na jedno veliko pravilo. Islamsko pravo, pravo u kulturovanju cijelu. A to je... Na koji način moramo spomenuti poglavlja kojima se tiču. Tih se bavi temeljna pogleda tih na tih. Zajedno će poželjno je opći na njih pogleda svoje. Da. I da je da. Ovo je pokrava koji smo redan s tih pravama. Da, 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 da. Da, imamo. Da, da. Na koji način, na osnovu ovih temeljnih oblasti kojima se bavi islamsko pravo,
na koji način na dženazi došli do zaključka da, da se njima ostvaruje korist i kupanja i lokalna šteta. Vama je poznato da islam štiti pet univerzalnih vrijednosti, a one su po redu. Koji su to pet univerzalnih vrijednosti koje štiti islam? Prvi mi je tako na prvi, da... Čas, to je isto, da se sad prvi sad. I imamo... Sve ostale vrijednosti, koje nisu spomenute, potpadaju pod jednu drugu vrijednost. To je prije kuda da uvrećaju kad da uvrata kansu. A sad gledajmo, obredi ili ibadat su propisani radi zaštite čega od ovih prije kvala vjeru. Radi vjeri. Muamela su propisani, u njemu imamo dakle kupoprodaju, imamo testamentalno pravo, vlasničko pravo, njima se štiti mjesta, također egzistencija mjesta, život. Bračno pravo njima se štiti čast. Ljubav. I kazneno pravo štiti sve ovo zajedno. Kazneno pravo, ove tri stvari djeluju u pozitivnom smjeru. Dakle, da uspostave ove stvari, a uhubat da zaštiti te stvari od nestanka. Ove tri oblasti rade na uspostavljanju ovih vrijednosti, a ova oblast radi na čuvanju i zaštiti svih ovih vrijednosti. Prema tome, islamsko pravo ostvaruje korist, to je sve ove ovo temeljne koriste. Ne samo u islamu, nego bilo koga drugog. Vidjet ćete da su ove stvari najzaštićenije u bilo kojem zakonu. Najviše se štiti vjera, to je svakom se dozvoljava da ispoljava svoju vjeru i da živi u ubjeđenju u kojem je rođen. Zatim život nije potrebno da govorimo, jasno to su određene razlike između šarijatskog kaznenog prava i njihovog, između bračnog prava i njihovog i drugih prava. Ali u suštini svi se slažu oko zaštiti ovih vrijednosti. Počinje svijet, brak, život, razum, nikoga ne može ugrožavati. Time da islam normalno gleda drugačije, recimo kada je pitanje zaštita razuma. Zabranjuje da se ljudima plasiraju različite zavude. Zbog toga je propisao kazne za širenje novotarija, širenje zavuda. Nije liberalan prema zavudi. Jeste liberalan prema izdržavanju mišljenja, ali kad u pitanju različite zavode, onda se zadržava na pojedinci. Imaš pravo da vjeruješ, da budeš ubjeđen, ne može te niko od svog ubjeđenja odvratiti, ali ne možeš ga širiti drugima. Zato je kad u pitanju islam, tu ima posebnu zaštitu. E to imamo, dakle, na ovaj način, islam, islamsko pravo štiti, odnosno uspostavlja koristi i odbacuje, a onda se to sve može podnijeti kod ovaj prvi dio pravila. A to je ostvarivanje jedi i odbacivanje štete i upanjanje štete i vid uspostavljanje kod. To je svakko. Zbog čega ove stvari govorimo? Da vam bude, da to ne bude samo pojedinačna pitanja, vi slušate, ja govorim, pišete, a da ne vidite koja je pozadina i čemu služe svi ti propisi, šta su oni, zbog čega su oni u islamu, za šta oni donose, kakvu mi korist od toga imamo, kakav bi to prosperitet ljudima donijelo kada bi se tih propisa držali. Dakle, da čovjek sve to poveže,
što to nema primjene u našem životu, to ne znači da to nije veliko. Veličina nečega ne negira se njegovim nepostojanjem. Jer Islam je nekada vladao i njegovi su propisi pravila vladali svijetu. Ali zbog svakako slabljenja muslimana, slabljenja vojnog i političkog i naučnog, desilo se što se desilo muslimanima. Ali alhamdulillah, sad su ponovo na snazi oživljavanje islamskih nauka, prije svega, zatim praktikovanje tih nauka u životu, provođenje i izgledanje drugih da žive po tim pravilima. Sad će nam žena do ovakvu tako jako odrediti se. Samo što je skinu koče kojara s koni. Ovo je što se štiti, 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 što
Nije ni si vehabi, jer si došli do soka. Čuje se sad ovo krijan. Čuje. Salam ali. Kev l'hab. Čuje, da svi se čuje. Jesi neozvijen. Pitanje koje nam je došlo putem interneta. Assalamu alaikum, interesuje me koji je mezheb u Bosni. Kažu hanefijski. Ali ono što praktikuju nema u hanefijskom mezhebu. Kao mevludi, sedmice, četiresnice, učenje Kur'ana mrtvima, Allah te nagradio. U Bosni je hanefijski mezheb, znači zvanično jeste hanefijski mezheb i on se izučava i izučava se u medresama, a mislim da se na fakultetima uči komparativni fikh. Da se uči da se nešto više uči i o drugim mezhebima. Ali u medresama mislim da se izučava hanefijski mezheb. I to što imaju određene inovacije, mi smo to kazali u toku našeg predavanja, to ne narušava tu osnovu. Dakle, oni u osnovi jesu ili u Bosni se u osnovi preferira hanefijski mezheb kada je u pitanju pravo, kada su u pitanju fetve, kada je u pitanju. A to što se pojavile određene inovacije ili neke stvari koje nemaju veze sa hanefijskim mezhebom ne narušava u osnovu. E sad, te inovacije, ja mislim da za njih imaju odgovorni ljudi i za njih će Allahu alem vjerojatno neko pred Allahom Dželešanu polagati račun, ali mislim da to nema veze sa narušavanjem ove osnove koju smo spomenuli. Pa svakako Turci, dakle Turci, Osmanlije su sa sobom donijeli hanefijsko pravo ili učenje po hanefijskoj pravnoj školi i to se prenijelo i na Bosance, Muslimane i ono se izučavalo i svi naši prijašnji učenjaci, čak ima dosta dijela koja su uradili naši prijašnji učenjaci sa ovih prostora iz oblasti ili iz područja fikha, iz hanefijskog mezheba i tih dijela je puna ova gazina biblioteka, koga interesuje može doći do tih podataka. Ma ja, i u drugim državama imate, ili čak u određenim oblastima, Afrika je većinski malikijski, nije šafijski. U nekim arapskim državama ima rašireno je šafijsko učenje, kao što je Egipat i druge, mada u Egiptu ima i Hanbelija i Malikija, ali većinom su šafije, koliko mi je poznato. Ali devijacija ima u cijelom mjestu, u cijelom islamskom svijetu postoje devijacije koje nemaju veze sa mezhebima, koje dakle mevlud ili ovo što je ovdje spomenuto nema veze sa fikhom. To su devijacije određene koje su dogodile u recimo u samom vjerovanju, u pojmu vjerovanja i odnosu prema vjerovanju. To nema veze sa pravom, jer je mezheb nešto što se veže za pravo. Dakle, u praktičnom, u obredoslovnom karakteru, u obredoslovnoj sferi pridržavaju se ili se drže određenog mezheba. Mada u nekim drugim sferama ne moraju biti, mogu biti na sasvim drugačijem vjerovanju od samog imama ili utemeljitelja tog mezheba. I te devijacije su dogodile nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Devijacije u vjerovanju, u samom odnosu prema Kur'anu i sunnetu. No je, pa kako, postoje određeni, postoje određeni razlozi, ali ja sad ne bi govorio o tome, pitanje se veže za to
kako je ovdje hanefijski mezheb, a u drugim državama imate hanefi ili hanefijski ili neki drugi mezheb kada je u pitanju pravo, a ljudi možda nemaju nikakvog mezheba u svome životu. Nema ništa, znači ništa. On kaže ja sam tog i tog mezheba, a on nema u svome životu ništa. Jer praktikovanje vjere po bilo kojem od mezheba je veliki hajr. Tu nema velikih razloga i razlika. I ono, to je ono što je bitno, a također sam zaboravio da kažem, da se mezhebi ne razilaze u krupnim stvarima, ne razilaze se u temeljima. Svi se slažu u svim pravnim školama da sabah namaz ima dva farza i dva sunneta, podne namaz da ima farz i sunnet, farzo onoliko koliko nam je poznato, također i kindija namaz. Nema razlika među njima. Također u temeljnim dijelovima, sastavnim dijelovima namaza nema razlika. Ruku, sežda, kijam i tako dalje. Razlike dolaze u nekim sitnijim detaljima oko kojih postoji razilaženje zbog onih povoda i razloga koje smo naveli. Da li je sunnet, da li je lijepo da se dižu ruke četiri puta, da se vežu na prsima ili se vežu ispod prsa ili se ne vežu nikako kao što je u malikijskom mezhebu, ali to nikod koga od učenjaka ne utiče na ispravnost namaza. Ne dovodi niko u pitanje namaz ako čovjek diže ili ne diže ruke četiri puta, ako ih sveže na prsima ili ispod prsa ili na pupku ispod pupka, ili ako ih ne veže nikako, ne dovodi se u pitanje njegov namaz. Niko od učenjaka nije rekao namaz mu je neispravan. Također u oblasti zekata, svi se slažu učenjaci da se daje, navešemo primjer, zlata. Da se daje zekat na zlato, ali se razilaze u pitanju nakita ženskog. Da li se daje zekat na nakit? Da li potpada pod opća pravila koja govori o obaveznosti davanja zekata na zlato, ili je to posebno pitanje, da li su tekstovi koji govori o obaveznosti ili neobaveznosti vjerodostojni ili nisu, i tu se desilo razilaženje. A nije se desilo razilaženje oko obaveznosti davanja zekata na četiri temeljne kategorije u svim mezhebima. Tako je i u postu. Svi se slažu da mjesec Ramazan počinje viđenjem mlađaka. Da li je jedno viđenje obavezno svim stanovnicima zemlje, ili svaki predio ili svaki region ima svoje viđenje, tu se učenjaci razišli. Jedni kažu ili većina kaže kada se na jednom dijelu svijeta vidi, svi su ostali muslimani obavezni da postaju po tom viđenju. Drugi kažu ne, svaki predio ima svoje viđenje. Treći kažu opet može se koristiti proračun. Četvrti kažu da se zapošljava prema mišljenju vladara. Ako vladar u jednoj državi naredi da je sutra Ramazan, svi zajedno sa njim postoji i tako dalje. Ta mišljenja postoje. A svi kažu šta da? Da je obaveza vezana za viđenje ili neviđenje mlađaka. I tako u mnogim drugim pitanjima razilaženje se dogodilo u sitnim detaljima, a ne u suštini. Nećete ni u jednoj, ni u dijelima od jedne pravne škole naći da drugačije govori o zekatu, da drugačije govori o postu, o zekatu, o namazu. Uglavnom se govori jednako, ali dolazi do razilaženja u nekim detaljima. Oko stvari koje kvare abdest, koje kvare namaz, kod nekih kvari smijeh, kod nekih ne kvari. Ali svi se slažu, ima određene stvari, da? Koje kvare namaz i oko njih su složni. Ako bi čovjek pustio vjetar u namazu, ako bi se glasno zasmijao, ako više ne bi, znači po svom izgledu, ne bi nalikovao na klanjače, njegov namaz je pokvaren, i mnoge druge radnje oko kojih se svi slažu. Tako da ta razilaženja se uglavnom gledaju kroz ovu prizmu. Ne gledaju se kao nešto krupno što je, ili razilaženje u suštini, nego su to razilaženje uglavnom oko sporednih ili drugorazrednih pitanja.